U velikoj sali Skupštine opštine sinoć je održan sabor starih članova Srpske demokratske stranke, na kome je izabran politički savjet opštinskog odbora SDS-a Kozarska Dubica. Politički savjet sastavljen je od 20 članova koji će raditi kao savjetodavno tijelo stranke, a mogu da im se pridruže svi oni koji žele dati svoj doprinos i koji imaju zdrave i napredne ideje za boljitak ove lokalne zajednice. Oni će biti jedan koordinacioni odbor koji će predlagati i kreirati politiku, a opštinski odbor će razmatrati, usvajati i sprovoditi u mjeri u kojoj se on složi, izjavio je predsjednik opštinskog odbora SDS-a Nikola Zlojutro. Srpska demokratska stranka se, kao što smo i najavili, konsoliduje od marta mjeseca. Konstantno smo u aktivnostima, ovaj kalendar je prepun, evo došli smo do toga da formiramo politički savjet na kom smo radili prethodna 4 mjeseca, formirali inicijativni odbor. Taj inicijativni odbor je sazvao sabor ili skupštinu, mi ga zovemo sabor iz razloga zato što su prisutni bili samo stariji članovi i ti stariji članovi su izabrali danas politički savjet Srpske demokratske stranke koji će biti savjetodavno tijelo kao koordinacioni odbor koji će predlagati politiku, kreirati politiku, a opštinski odbor će razmatrati, usvajati i sprovoditi u mjeri koju se on složi. Pozivam sve članove bivše simpatizere Srpske demokratske stranke koji se nisu ogriješili o Srpsku demokratsku stranku da se priključe našoj borbi, jer je naša borba svakodnevna na terenu, prilazi nam veliki broj ljudi. Srpska demokratska stranka se vraća ozbiljno na političku scenu u Kozarskoj Dubici, to ćemo već vidjeti naredne godine na izborima, a 2024. mislim da ćemo biti jedan od odlučujućih političkih faktora na teritoriji ove opštine. Konstantna naša borba koja traje u skupštinskim klupama naših odbornika i ono što ćemo sad krenuti u aktivnost, a to je skupljanje peticije za javni prenos Skupštine opštine Kozarska Dubica na lokalnoj radioteleviziji, da li na radio ili televiziji, pošto tu priliku imaju i Kostajnica i Novi i svi okolni naši opštine oko nas. Uloga i zadatak političkog savjeta jeste da mladom rukovodstvu i mladim ljudima u SDS-u budu vjetar u leđa, dodatna snaga u očuvanju iskonskih vrijednosti stranke kako bi obezbijedili njihovo vječno trajanje, izjavio je član novoizabranog savjeta Pantelija Ćurguz. Mi smo ozbiljno shvatili i prihvatili određenu vrstu odgovornosti i evo u nekom kraćem vremenskom intervalu izvrši svoj zadatak, izvrši pripreme, organizovala ovaj sabor ili skupštinu koja je danas izabrala članove izvršnog odbora političkog savjeta Srpske demokratske stranke. Ja vjerujem da će već od ponedeljka politički savjet početi da funkcioniše u punom kapacitetu koji ima prvenstvenu ulogu i zadatak da mladom rukovodstvu, mladim ljudima Srpske demokratske stranci koji su, a ja im se zahvaljujem, preuzeli odgovornost, ponijeli odgovornost, koji su spremni da preuzmu odgovornost, dakle ne vlast, nego odgovornost u ovom gradu. Ja to imam uvijek reći u skraćenoj proceduri, pa neka drugi misli šta to znači. Mi ćemo im biti, dakle, jedan vjetar u leđa, jedna snaga, dodatna inspiracija u smislu očuvanja vrijednosti, početnih vrijednosti, osnovnih iskonskih vrijednosti koji je program Srpske demokratske stranke od samih njenih osnivanja postavio i da na takav način obezbedimo da to vječno traje. Savjet broji između od 15 do 20 članova. Skupština nije limitiran broj, dakle, moj poziv je, dakle, ne samo članovima i simpatizerima Srpske demokratske stranke, nego svi dobronamjernim ljudima koji imaju zdrave ideje, napredne ideje, pridružite nam se da zajednički te ideje osmislimo i da ih plasiramo preko naših odbornika u skupštinske procedure i da ih kasnije implementiramo u izvršnim strukturama kako bi bolje živjeli na prostoru Dubice. Generalni sekretar SDS-a Zoran Latinović rekao je da će osnivači SDS-a koji su u novoformiranom savjetu svojim iskustvom dati pozitivni impuls radu opštinskog odbora SDS-a. Evo mogu izraziti ja zadovoljstvo što smo večeras ovdje u Kozarskoj Dubici mogli pristupiti u osnivanju političkog savjeta. Osnivači stranke koji su tu sa svojim iskustvom i snagom da daju jedan pozitivan impuls i zamajac u radu opštinskog odbora. Moram reći da je opštinski odbor ovdje u Dubici prošao poprilično težak period. Ono što je pratilo Srpsku demokratsku stranku, upravo je pratilo i ovaj opštinski odbor. Puno izdaje, puno ličnih sitnih interesa. Saboru su, pored starih članova i osnivača, prisustvovali i članovi opštinskog odbora SDS-a, te gosti, među kojima je, pored Latinovića, bio i Mladen Šumar, koordinator izborne jedinice 1.